U Tuzli se dogodila šokantna vijest koja je uzdrmala cijelu Bosnu i Hercegovinu. Kantonalni sud donio je odluku da odredi jednomjesečni pritvor 6 muškaraca, osumnjičenih za brutalnu pljačku kockarnice u ulici Bukinjska. Ukradeno je čak 75.000 konvertibilnih maraka, a javnost je ostala zapanjena kada se saznalo ko su počinioci. U pritvoru će narednih mjesec dana provesti Semhat Gvozden, Emin Redžić, Sead Hodžić, Alija Đekić, Hidajet Hankić i Dalibor Marković. Prema rezultatima istrage, dvojica osumnjičenih maskirani fantomkama i naoružani upali su u Admiral Casino i prijetnjom oružjem natjerali radnike da predaju novac. Dok se sve to dešavalo unutra, ostali članovi bande su čuvali prostor ispred objekta i pratili kretanje ljudi. Pljačka je izvedena u trenutku kada Casino nije imao fizičko obezbjeđenje, što je banditima olakšalo posao. Ipak, ono što najviše šokira jeste da se među osumnjičenima nalazi i Hidajet Hankić, ime koje je već poznato javnosti. Hankić je ranije osuđen za ubistvo i svojevremeno je gostovao u popularnoj emisiji Slučajevi X, gdje je otvoreno govorio o svom životu iza rešetaka. Njegovo ponovno pojavljivanje u kriminalnim radnjama pokazuje koliko se pojedinci teško vraćaju na pravi put i koliko je društvo nemoćno pred ovakvim recidivima. Još jedan detalj privukao je pažnju javnosti. Samo noć prije pljačke, Alija Đekić je na TikToku objavljivao snimke ispred samog Admiral Casina. Ta činjenica dodatno je uzburkala javnost, jer je djelovalo kao da su zločin planirali bez imalo straha od posljedica. Sud je u svojoj odluci naveo da postoji opravdana sumnja da bi osumnjičeni mogli ponoviti krivično djelo, što predstavlja ozbiljnu prijetnju po sigurnost građana. Upravo iz tog razloga, na prijedlog kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona, svima je određen pritvor u trajanju od najmanje mjesec dana. Ovaj slučaj ponovo otvara pitanje sigurnosti u gradovima širom Bosne i Hercegovine, ali i pitanje kako se kriminalne grupe usude na ovako opasne poteze. Stručnjaci upozoravaju da se radi o dobro organizovanom razbojništvu, dok građani s nevjericom komentarišu da ovakve scene više liče na kriminalne filmove nego na svakodnevni život. Pljačka u Tuzli nije samo kriminalna priča, to je upozorenje koliko je važno da društvo i institucije budu spremne da odgovore na sve veće izazove kada je sigurnost u pitanju. Dok istraga traje, javnost očekuje nove informacije, a porodice osumnjičenih suočavaju se sa stigmom i sramotom koju ovakvi postupci donose. Slučaj Hidajeta Hankića i njegovih saučesnika podsjetnik je da kriminal nikada ne donosi sreću, već samo tugu, strah i nove rane zajednici. Ako želite da budete u toku sa svim najnovijim vijestima iz Crne hronike i regiona, pretplatite se na kanal, uključite zvonce i podijelite svoje mišljenje u komentarima. Vaš glas je važan.